Takmičenje je organizovao Savez pronalazača Srbije. Ovo nadmetanje je 45. po redu koje su pripremili za mlade. Oni će se takmičiti iz 4 oblasti, to je IT sektor, zelena ekologija, poljoprivreda i privreda sa svojim idejama. Cilj je da se izvrši edukacija, jer ove generacije koje sada se tu nalaze u sali, 617 godina, za 4 godine oni postaju deo njih, već najće biti akademski građani, upisat ćete fakultete, a budućnost Srbije zavisi od njih, jer oni stvaraju nove generacije. Takmičenje u inovativnosti je jedna od najvažnijih i najkorisnijih aktivnosti koje mogu da se ponude mladim ljudima. Obišao sam nekoliko sličnih skupova i uvek se zaprepastim kako mladi ljudi razmišljaju sasvim drugačije, tako reći out of the box, i daju rešenja koje ni ozbiljni naučnici ne daju. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacija izradilo je kompletan inovacioni sistem u Srbiji koji indirektno i direktno pomaže razvoj inovativnih ideja.